بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا أمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد. Što se tiče Mehdije, postoji brojni daif, neispravni, znači rivajeti koji govore o ovoj tematici. I oni su puno brojniji od vjerodostojnih. Puno su brojniji od vjerodostojnih. Mi ćemo spomenuti ove daif rivajete, ne zbog toga što trebamo vjerovati u njih, nego da znamo da su slabi. U protivnom, ne bi naša ulema kroz generacije, braću, pisala knjige o daif hadisima. I znajte da je daif hadisa puno više nego vjerodostojnih. Pa ko ne zna šta je daif hadis, može lahko znači jeli upadne u tu zamku i da povjeruje u njih i da radi svojim njima, što nije ispravno. Prenosi se od Osmana radijallahu ta'ala anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "El Mehdi min waladi El Abbas ammi." Mehdi je potomak moga amidža Abbasa. Ovo bilježi Dare Kutni u svome djelu El Efrad i ovaj hadis lažan. Znači nije ispravno. Drugi hadis je od Abdullah ibn Mesuda da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, slušajte dobro, Mehdija, njegovo ime odgovara mome imenu i ime njegovog oca odgovara imenu moga oca. Znači Mehdija se zove Muhammed ibn Abdullah ili Ahmed ibn Abdullah. Jeste čuli hadis? Mehdija, njegovo ime odgovara mome imenu, a ime njegovog oca odgovara imenu moga oca. Ovo bilježi Al-Hatib al-Bagdadi u svojoj povijesti sa slabim lancem prenosilaca. Prethodno smo spomenuli da ima hadis kome se kaže u nejasnim, u indirektnim hadisima, da ime poslanika odgovara imenu Mehdija, ime oca njegovog, imenu oca Mehdije. Kako onda ovaj hadis zajedno? Sanad. Nije da if onda. On bi bio onda dobar s onim tamo rivajetom, prelazi u dobre hadise. Mi govorimo, kažemo da je hadis da if, ostavi sanad. Molim? Bravo. Mehdi se spominje po imenu, kaže se Mehdi, a tamo su spomenuli ovdje u hadisima da se spominje šta? Ovdje se kaže, to je čovjek od moje porodice, njegovo ime odgovara mom imenu, nije spomenut ko? Mehdi po imenu. Vidite ko, razlika gdje je. Znači, zbog ove riječi Mehdi kažemo daif hadis. Može se pojačati. Molim? Može se pojačati. Ma ne može se pojačati zato što je došao ovdje dodatak novi, a to je po imenu spomenut. Vamo je spomenut indirektno, a ovdje je kako? Po imenu. Pa ne možeš pojačavati indirektno i po imenu. Jeste vidjeli koliko je? Zbog jedne riječi se odbije hadis. Ha? A isto se išareti. Išaret, ali šaret nije dovoljan argument da bi... Ovdje imaš slab lanac prenosilaca, pazite. I imaš nešto što je indirektno. I indirektno treba pojačati slab lanac. Ne može. Mora biti direktno. Da je tamo bio direktno, kazao ovaj hadis i ovdje, sahih kao hadis, može biti lanac neispravno, u redu. Ali hadis kao metni je sahih. Ne može biti zato što ima pojmenu, znači ispravno metna. Je li u redu? Pa kažemo, hadis je ispravan sa indirektnim spominjanjem Mehdije, a ne šta po? Pojmenu, jes. Treći hadis od Hasana ili od Huseina. Od Huseina radijallahu ta'ala anhu se prenosi da je poslanik, sal sam rekao, Ebširija Fatimetu, El Mehdiju Minki, kaže, raduj se, o Fatimo, Mehdija je od tebe. Ovako bilježi Ibn Asakir sa i hadis je lažan. Iako je došao, znači, drugim lancima, u drugom kontekstu, znači da je on od potomaka Fatima. Znači, ali u ovome kontekstu, ne. I od Ibn Abbas se prenosi da je poslanik, sa osam rekao, neće biti uništen ummet kome sam ja prvi, Isa u sredini, a Mehdija na kraju. Bileži Ebu Nuajmu dijelu Ahbaru Mehdi, kaže Albani da je hadis lažan. Ima lažan, ima lanac prenosilaca, znači ima lažan u lancu prenosilaca. Ima neko da, s druge strane, da pregovori o me privajetu? Ulema. Ovo je remenski, neusklađeno, jer je rekao Isa u sredini, a Mehdi na kraju, on će... Bravo. To je znači. Sam metn hadisa ima pri sebi jedna problematika. To je poslanik, jer sam sam prvi u redu. A Isa srednji, a ovaj zadnji. A Isa i Mehdija će biti otprilike u isto vrijeme, tu negdje. Koji će se pojaviti prije, ali će se susresti u Bejtul Maqdisu.
Pa će biti to isto vrijeme, znači pojavit će se. Tako da je to da je Isa alejhis salam u sredini nije šta. Nije ispravno. Imamo hadis od Ebu Sa'ida al-Hudrija, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, u podružem hadisa kaže, pa će kazati čovjek, o Mehdi, daj mi metka, pa će mu, kaže, dati odjeću da nosi koliko može podnijeti. Trpati odjeću koliko može podnijeti. Kažeš, nemoj više, ne mogu. E, tada da idi slobodan si. Tako bilježi Tirmizi, ima Mahmed i hadis je slab, ima slab lanac prenosilaca. Imamo hadis isto od Ebu Sa'id al-Hudrija, da poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, da vas obradujem da će Mehdija biti poslan kada se ljudi budu razilazili puno u mome umetu i kada budu potresi. Potom je spomenuo u podružem hadisu kako će biti puno imetka, da će čovjeku dati, doći čovjek dati, kazati daj mu, pa će mu dati toliko imetka, kada vidi šta je dobio, vraća se nazad, kaže, neće, da trebam ovo sve. Pa će Mehdija kazati, a ja neću nazad. Kaže, ja ono što dam, ne prihvatam više, ne uzimam više nazad, ni od koga. Jel tako? Pa će vladati 7 ili 8 ili 9 godina i ovaj, da poslije toga više neće nikako biti hajda u životu. To je hadis koga bližimo Mahmed i bliži ga u sededu s ovom ustedu i kaže imam Bavurdi da je i onda bližimo Marife i Sujuti ga ocenio je dobrim i Hejsemi, ali ispravno da je da u njemu ima Elala ibn Bešir el-Muzeni koji je bio anonimne biografije, pa je hadis neispravan, daif, ne može znači i posložiti kao argument. Ja, gdje si ti Mehdi? Jel tako? Da daješ danas, ovaj, niko ti se vratio, ne? Ovi su dobro, ovi se vraćaju. Od Džabira se prenosi da je poslanik, sam rekao, to je sedmi hadis, ko porekne izlazak Mehdije, on je nevjernik u ono što nije objavljeno. Isto je hadis lažan, kako kaže Ibn Hajar al-Asqalani. Ibn Haldun kaže da je lažan. Osmi hadis od Huzejfe radijallahu ta'ala anhu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Mehdija je moj potomak. Ovdje govorimo hadise lažne i daiv, slabe u kojima je Mehdija spomenut kako? Po imenu. Znači spomenut je Mehdija po imenu. Kaže: Mehdija je od mojih potomaka, njegovo lice je kao sjajna zvijezda, njegova boja je boja arapska. Ten mu je, znači arapski. A njegovo tijelo je tijelo Benu Israila, jak. Znači, ispunit će zemlju pravdom kao što je ispunjena nepravdom. Na njegovom hilafetu, odnosno njime će biti zadovoljni stanovnici zemlje i stanovnici nebesa i ptice u zraku. Vlada će 20 godina. Znači, što je neispravno, je samo 20 godina, rečeno prije što je predaj, ako bude dugo živje, onda koliko? 9. A ako kraće, onda 7. Znači, i to je, podat kako daje hadis, znači, ovaj, iako su braći ljudi koji su izmišljali hadise, oni su bili jako pametni. Ti su ljudi bili, što mi kažemo, haos pametni. Jer ne može izmišljati hadis osim pametnim čovjekom. Ne može izmišljati hadis i neko te provali, pa kaže tako, poslanik sam ne priča tako. Nego mora biti pametan onaj koji izmišlja hadis. Imamo ovaj rivajet, bilježi Ibn Džouzi u svome djelu Ilel i Rujani u svome Musnadu i Dejlemi i kaže Albani, šejh Albani kaže rahimahullahu ta'ala ovaj, da je hadis lažan. Deveti hadis je od Enesa se prenosi Ibn Malika da je rekao nema Mehdije osim Isa ibn Merijama. E ovo je sad poricanje Mehdije. Ovo je poricanje znači Mehdije, ali ja sam ga spomenuo zato što je spomenut po imenu. I bliži ga Ibn Mađe i Hakim i Kudaj u svojom usredu, Hatib al-Bagdadi u svojoj povijesti i hadis je munkar, to kaže Sanani da je lažan. Da je hadis lažan. Gdje smo zavljeli lažnim hadisima i slavim hadisima. Braćo, ovo je veliki hajr. Ko poznaje daif hadise, lažne hadise, znači veliko je sebi dobro priušteno. Jer je šerijat između sahih i daif hadisa. Pa je poznavanje, znači daif predaja jako bitno i ima znači posebnu vrijednost. Od Enesa ibn Malika se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao
mi potomci Abdul Muttaliba smo predvodnici u džennetu. Ja, Hamza, Alija, Džafer, Hasan, Husein i Mehdija. Spomenuo je Mehdija po imenu i ovo bilježi Numađe i Dejlemi i Khatib al-Bagdadi i kaže Zehebi da je hadis batil. I kaže Al-Khatib ibn Kesir da je munker, znači isto batil, ne, ništa van hadis ne vidi, znači ničemu. 11. hadis od Abdullaha ibn Haritha Ezebidija se prenosi da je poslanik sam rekao iziće ljudi sa istoka pa će pripremiti teren Mehdi njegovoj vlasti. I ovo bilježi Ibn Mađe i kaže imam El Busiri u svom delu Mispahu Zuđađe da je hadis daif, da je neispravan. I prenosi se od Abdullaha ibn Amra da je poslanik sam rekao izaći će Mehdija, a na njegovoj glavi melek poziva, kaže, ovo je Mehdi, pa ga slijedite. Ovo je na onaj jučerašnji kalup. Ovdje kada je prekontrolisala ovaj lanac, našla bi vjerojatno nekoga ko je od šija tu. I ovaj hadis bilježi Al-Khatib u svom djelu Tarhisom i Tešabi, Ibn Uajim, i ovaj hadis je lažan. Lažan hadis. Lažna, to nije rekao poslanik Salosanet. Od Džabira se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao jedna skupina iz moga umeta će se boriti na istini, za istinu, dok ne dođe Isa ibn Marijem. A kada bude sunce izlazilo u Bejtul Makdisu. I doći će kada bude Mehdija prisutan. Pa će mu reći bujru, klanjaj pred odasu namazu i tako dalje, poduži hadis. I bilježi Gajbor, ajmo Amr Dani i hadise ne ispravo. 13. hadis je od Huzeife da je Imran ibn Husayn pitao poslanika sa osaname kako da znamo Mehdiju, pa je rekao kaže on je moje, moji potomaka kao da je kaže od ljudi Benu Israila ima na sebi dva ogrtača a njegovo lice je kao sjajna zvijezda a na lijevom obrazu ima mladež crni na lijevom obrazu, ovaj, znači je lamet koji znači mora imati, jel tako? Mladež je inače kod Arapa ovaj, od stvari koje su znači lijepe, kojima se ponose. Kada ima mladež veći ili manje na tijelu, to je nešto znači taj se dio tijela obojza mora otkriti. Da, to vam žena da ima tako na leđima mladež mora svakoga vidjeti. A, imaće 40 godina dok ne dođe u Meku pa da ljudi daju mu prisegu između rukna i mekama uz ovaj spredaj kaže između zemzeva i mekama to je to znači na istom mjestu tako? Pa će izaći prema Šamu na pročelice na toj vojsci će biti Džibril a na kraju će biti Mikail tako tačno ga vidiš da je došao iz Teherana znači izvrnu u Teheranu. Njemu će se radovati stanovnici nebesa i zemlje i ptice u zraku i divljač i ribe u moru. Tada će se povećati ovaj, vode će biti obilne na zemlji i bit će rijeke bujne. Zemlja će izdavati duple, znači izdanke. I tako dalje, i tako dalje. Rivajet koji je munker, batil, a veliki broj uleme kažu da je lažan. 14. rivajet od Ebu Tufejla, Amer ibn Vasile, to je zadnji asab koji je preselio. Kaže se da je poslanik, sam sam rekao, opisujući Mehdiju, spominuo je da će teško izgovarati. Znači da neće biti, da će neke riječi, kao što je Musa, ali slavno malo problema sa izgovorom, tako? Kaže, treba udariti kada ne može izgovoriti, onda udari desnom rukom o lijevo stegno i onda progovori. To je poznato kod ljudi tako koji ne mogu izgovoriti, da ima da udari nogom, je li tako? Jeste vidjeli to kada? Ma ljudi pričaju, ne može izgovoriti, zapinje i onda mora udariti nogom da krene ponovo sa riječima. To je mahana u govoru. Kaže se znači da će Mehdija imati takvu mahanu, što je došlo od iskoga bližu Noem ibn Hamar u svome djelu Fiten sa slabim lancem prenosilaca. I od Alije je došlo, Alije al-Hilalija, to je drugi ashab, da je rekao poslanik, sa osreme,
o Fatima, tako je onoga koji je postao sa istinom, od njih dvojice će biti Mehdi, a to je misle, ili od Hasan ili od Hoseina. I kaže, to će biti u vremenu kada budu veliki fitneti, kada budete napadali jedni na druge, kada mlađi ne budu poštovali starije, niti kada budu stariji milostivi prema mlađima, u tom će znači vremenu doći Mehdija, da će srušiti sve one utvrde dalaleta koje će biti i da će ljudima ukazati na pravu vjeru i ispunit će zemlju pravdom kao što je ispunjena nepravdom. Hadis bliži Tabarani u dva muadžama, velikom i srednjem, i hadis je lažan. I došlo od Katade, ovo je 16. hadis, da je poslanik sam sam rekao, izaći će Mehdija iz Medine i krenuti prema Mekki. Pa će ljudi dolaziti i davati mu prisegu između Rukna i Mekama, a on mrzi tu prisegu, ne voli. Hadis bilježi isto Ibn Muhammad i hadis je neispravan. Od Ajše radijallahu ta'ala anha se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, on je čovjek iz moje porodice, kada je upitano Mehdi, je li rekao čovjek iz moje porodice, borit će se za moj sunnet kao što se ja borim za objavu. Borit će se na mome sunnetu kao što se ja borim na objavu, je li, ili za objavu. Hadis da je neispravan. Od Ibn Abbas se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, el Mehdi tausu ehlil dženne. Mehdija je džennetski paun. Džennetski paun. Hadis je neispravan, bileži ga Dejlemi bez lanca prenosilaca. Znate što je paun? Džennetski paun. Znači, ne, taus je paun. On je, hadis je bez lanca prenosilaca, a lanac prenosilaca ti je poz grada bez stepenica. Znači, nema nikakve vrijednosti. Od Ibn Amra, Ibn Lasa se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, izaće Mehdija u jednom selu koje se zove Kera. Kera. Hadis bliže Ibn Uajn i nema lanca prenosilaca. I od Aufa Ibn Malika se prenosi, to je 20. hadis i zadnji, konačno, u kome se kaže, dolazit će fitneti jedan iza drugoga, a dok ne iziđe čovjek iz moje porodice, zove se Mehdija, pa ako ga dočekate, dajte mu prisegu i budite od onih koji su upućeni. Bilježi Tabarani bez lanca prenosilaca. Znači, a to je dovoljno, jeli, da bilježi bez lanca prenosilaca. Sada ćemo spomenuti samo neke meukuf predaje, nećemo se puno širiti po toga, od ashaba koji je isto daif, po pitanju čega? Mehdi. A ima ih puno, a mi ćemo skratiti. Ja ovo sve sam praćao, sam skratio. Znači, znate, svoje rivajete se skratio koliko ima. A da smo spomenuli cijele, kupali vi se večeras ovdje, znači na tim stolicama. Znaju. Od Alije se prenosi da je rekao, neće izaći Mehdija dok ne budete jednim drugima pljucali u lica. Hadis bilježi Nuhajm ibn Hammad sa slavim lancem. I prenosi se da je Alija rekao, ovo je druga predaja, Mehdija će vladati ljudima 30 ili 40 godina. Isti izvor, da ih predaje. I od njega se prenosi da je rekao, Mehdija bit će rođen u Medini. On je od Ehlul Bejta. Obavit će hidžu u Bejtul Makdis. Ima bujnu bradu. Ima bujnu bradu. Znači da je vehabija. Ima bujnu bradu. Znači dok imaš bujnu bradu, ti si odmah vehabija. Jel tako? Htio, ne htio, moraš biti vehabija, ne možeš pobjeći. Nemoj se pravdati, nemoj džaba pričati. Mlati prazu slavu. Ti si vehabija. Tako, jedan efendija kaže, ispustio malo brade. Kaže, ljudi me, kaže, odderaše me. Kaže, ti si vehabija. A kaže, bradu sam pustio, eto, samo kao čovjek koji se ne obrije 3-4 dana. Kaže, zbog ove, kaže, brade, kaže, oguliše me. Ljudi, koliko, znači, nije efendiji, više ne vjerujem nikome, dok spustio malo brade, sigurno je virus nekakav vehabijski uletio u tebe i se mora što da potencija, što prije. Kaže, imat će ekherul ajnejni, imat će dva oka, oči će mu biti kao da je namazao sa surmom, tako lijepe, crne one oči, tako.
Ovaj, a nije ne koristi surmu, nego znači tako će biti lijepog izgleda. Imaće blistave zube. Blistave će zube imati. Na lici će imati mladež. Biće povijenog nosa, imaće čelo čisto, znači ovaj, slobodno. Jel? Imaće na ramenu znak poslanika sa osam. Šta je mislio time znakom? Allah te ala. Allah će ga pomoći sa 3000 meleka koji će udarati lica onih koji mu se budu suprotstavljali i njihova leđa. Poslan će biti sa 30 ili 40 godina. Hadis, odnosno eser, laž. Laž na Aliju radijallahu ta'ala. Od Ibn Mesuda se prenosi da je rekao dajte prisegu Mehdiji ili daće prisegu Mehdiji 7 ljudi od uleme koji će doći iz Mekke i sa različitih krajeva. Uput će se, znači, prema Mekki sa različitih krajeva da mu daju šta prisegu. Allah će poraziti njime Bizantice i nestaće fitneta njegovom pojavom i boravit će u Šamu. Zehebi kaže da ova predaja lažna od Abdullah ibn Mesuda. Imamo predaju od Ebu Horejre da je rekao Mehdija je, njegovo ime odgovara, njegovo ime je, kaže, Muhammed ibn Abdillah, a teško izgovara. Na izgovoru mu je, znači, problematičan mu je izgovor. I ovo bilježi Ebu Faraj al-Asbahani i hadis je, ili privajet je lažan. I došlo je od Abdullah ibn Amra ibn Asa da je rekao predznak izlaska Mehdija će biti kada bude jedna vojska uništena u mjestu koje se zove Bejda, tada će se pojaviti Mehdija. I to je neispravno, netočno. I imamo sedmi i zadnji rivajet od Amara ibn Jasira da je rekao Mehdijinu zastavu će nositi čovjek koji se zove Šuajb ibn Saleh. I ovo je daif. Šuajb ibn Saleh kod nas je daif. Ako šija će nositi ko? Džibril. Navodno, jel? Navodno će nositi Džibril. Jeste. Dobro. Dakle, na osnovu ovih rivajeta možemo kazati, braćo, da nema ništa vjerodostojno i jasno što nam ukazuje mjesto odakle će se pojaviti Mehdija. Iako su neki se koristili rivajetima raznoraznim, pokušao dokazati, kao Ibn Kesir kaže, to će biti, kaže, pod kraj Dunjaluka i pojavit će se, kaže, sa istoka. Sa istoka. Kada se kaže istok, kod islamskih učenjaka misli se na Irak. Iz tog nekog pravca, to je istok. Znači, kod nas je to bio šta? Sjeveroistok, po našim nekakvim gledanjima rezonima, ili kada bi bilo u Medini, to bio sjeveroistok. Kod nje je to bio istok. Oni su to smatrali istokom. Pa kada kaže poslanik, on kaže fitneti su odavde sa istoka, pa je pokazao prema Iranu. I kaže, mislim, kaže Ibn Kesir, i mislim, kaže, da će se pojaviti prije dolaska Isa alejhiselam. Oni su tu, znači bit će, ali da će pojava njegova biti ipak prije čega. Je to pojava Deđava, Isa alejhiselam, Mehdije, Jeđuđ i Međuđ. To je sve otprilike u jedno vrijeme. Je tako? Jer će ovaj, Isa alejhiselam ubiti koga? Deđala, znači isto tako, znači bit će u tom vremenu uništen ko? Jeđuđ i Međuđ, je tako? Kad se Isa alejhiselam povuče sa vjernicima, je tako? Znači, sve je to, znači, otprilike u jedno vrijeme. Kaže, kao što na to ukazuju hadisi. On to kaže u dijelu Al-Melahim, Al-Fitrul Melahim, u prvom tomu, 49.50. strane. Znači, to se zaključuje iz rivajeta, ali jasno nešto da ima, to je, znači, ne postoji. Dobro. Nema ništa što ukazuje jasno šta će raditi kad dođe, osim toga što će činiti pravo, šitav, posebno nekakva djela da će činiti nema, niti ima nešto što ukazuje, znači, u koje će zemlje ući, a u koje neće ući. Znači, nema što to u vjerodostojnim hadisma, u prvim hadisma koje su spomenuli vjerodostojnim, o tome nema ništa. To je sve došlo ili u daif hadisma, ili sto pokušaj ičtihad. Imamo samo par šubi da spomenemo oko Mehdije i time ćemo završiti. Prvo, šubha je da hadise o Mehdiji ne bilježe Buhari i Muslim. I to je šubha slava. Jer mi imamo vjerodostojne hadise, mi imamo Buhari i Muslim.
Pa ne mora biti sve u Buhari i Muslima. Kod Buhari i Muslima, odnosno kod Muslima ima naznaka metnija i šaret. Pa je to pojašeno, znači mimo Muslima. Pa je to kod hadijskih stručnjaka, to je šubha, slabija od pao u kojem leže. Ne prileže Buhari i Muslima. Šta ako ne prileže Buhari i Muslima? Jer nešto nije spomenuto u Kur'anu. Šta ako nije spomenuto u Kur'anu? Pa nije uzvišen Allah sve spomenuo u Kur'anu. Znači, iako nam je sve pojasnio što nam treba u Kur'anu, pa ono što nije jasno spomenuto direktno u Kur'anu, nalazimo gdje? U suretu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Pa ne mora znači biti svaka stvar jasno spomenuta u Kur'anu. Nije nužno. Kažu, imamo hadise koji poriču dolazak Mehdije. Kao hadis, nema Mehdije osim Isa alejhi ve sellem. Hadis ne ispravan. Ne može hadis ne ispravan. Poriču vjerodostojne. Pa je tako i ova šubha je slaba. Treća šubha je da su je hadisi po pitanju Mehdije svi daif. Tako kaže Ibn Haldun, koji je porekao dolazak Mehdije. Rahimahullahu ta'ala. To je njegov ijtihad. Vidjeli smo vamo imame, ummeta koji su kudi kamo ispred Ibn Halduna, znači po pitanju hadisa, hadijske nauke, koji su prihvatili te rivajete, ali dokazivali sa njima. Tako da reči Ibn Halduna, poštujemo i cijenimo, ali mu nikako mi znači snaga ispred riječi ovih imama hadisa. Četvrta šubha, kažu, pojava Mehdije kosi se sa zdravim razumom. To mi nije jasno, ta mi šubha nije jasna, pa neću ni odgovarati. Jer kako kosi zdravim razumom? Kako znači kosi se sa zdravim razumom? Možemo to odgovoriti kad budemo u zadnjoj ovoj šubhi odgovarali, pitoj, možemo odgovoriti, isto ne bude odgovor na ovom. Odnosno šestoj. Pita je, kažu da su rivajeti o Mehdiji kontradiktorni. Nije tačno. Jesu daif, kad uzmeš daif hadis, svakako. Daif hadis, ako uzmeš u vjeri, onda tu kontradiktornost ima koliko ćeš ušedjeti, tako? Ali kakva je pouka o daif hadisima? Vjerodostojni hadisi nemoguće je da se suprastavljaju. Kaže Imam Sujuti, prenosi u svom dijelu Tedribu Rawi, od imama Ibn Huzejme, Abu Bekra Ibn Huzejme, kaže, ko nađe dva hadisa da su mu, kaže, kontradiktorna, nek mi kaže, dođe da mu ih pomirim. Neka, ne misli nikako da mogu dva hadisa biti kontradiktorni. Nemoguće. Hadisi ne mogu biti kontradiktorni. Kontradiktornost nastaje u glavi čitatelja zbog nedovoljnog poznavanja šerijata. A nikako zato što su hadisi šta? Oprči, to je nemoguće. I zadnja šubha, šesta, kažu, ideja o Mehdiji podstiče ljude da ništa ne radi, da sjede, da čekaju koga? Mehdi. Čekaju Mehdi. Ovu ćemo povezati sa ovom prethodom da se to kosi sa razumom. Kazat ćemo ovako. Da li onda dolazak Isa, ali Isa vam podstiče ljude da ništa ne radi? A oni potvrđuju dolazak. Jer kod Buhari imamo dva hadisa, dolazku Isa, ali Isa, a kod muslima imamo skupinu i poglavlje. To ne poriču. Dobro. Što si porekao da dolazak Mehdije tjera ljude da sjede i da ništa ne rade? Da ih uči lijenosti nekakvoj, a to isto nisi kazao dolazi Isa alejhi selam. Jer će uloga Isa alejhi selam biti ista kao i čija? Mehdina. Znači uloga je otprilike jedna. Pa to ne može proći. Dalje. Hoćeš li kazati da dolazak poslanika koji je došao da rašire pravdu po zemlji, da pouče vjeru, isto tako tjera ljudi? Pa uloga je poslanika, uloga Mehdije i Isa alejhi selam i učenih ljudi je ista kao uloga poslanika da ljudima znači obnove vjeru, odnosno da ožive ono što su mrtvi, da im ukaže na pravi put i znači da im pomogu u tom pogledu. Ništa drugo. Pa je to da se to kosi sa zdravim razumom ili da to ljude tjera da ne rade ništa, to je šubha koja je slaba. Da je, znači ne može nikako biti snaga pred općim ciljima znači šerijata, protivno će morati znači poreći i druge stvari oko kojih se znači slažu da su ispravne, kažemo kao dolazak jeli Isa alejhi selam. I kao dolazak obnovitelja. Svaki stotinu godina Allah šalje šta? Nekoga ko će obnoviti vjeru. I tako svaki stotinu godina dolazi, znači obnovitelj koji će obnoviti, ovaj obnovi fik, ovaj obnovi recimo akid, ovaj. Ja ne sumnjam da u ovom vremenu šejh Ibn Baz obnovitelj akide. Ne sumnjam da je Ibn Sejmin obnovitelj fika, a ne sumnjam da je šejh Albani Buharija ovoga vremena, rahimahullah ta'ala, i da je obnovitelj hadisa u našem vremenu. I to je, znači, stvarnost pokazala kroz generacije. Isto možemo kazati taj hadis je daif. Zašto? Zato što ako dolazi obnovitelj, onda ljudi samo čekaju obnovitelja, neće ništa da rade, ne trude se da uče, jer će doći nekakav obnovitelj i vežu se. Čovjek koji želi biti lijenčuga, on će biti lijenčuga bez ičega. Je tako? A onaj ko želi raditi, on će raditi, kad bi mu ostalo da, još korak do dženeta, gledat će, jeli, kažemo, simbolično, gledam da uradi kako djelo prije šta toga
ulazka u dženet, je li tako? U protivnom, kada je Ebu Bekr obećan dženet i Omer Osman, jesu sjedili? Alhamdulillah, to sam čekao. Da bi su veća, nakon toga Allah poslanič, ide u bitku, Allah poslanič, ide živi o mene, Allah dženet bi obećan i završen. Nego su najviše radili. To je za one koji shvati, a onaj ko ne shvati i ko ništa ne razumije, je li tako, koji se ne razumije usahat i ne zna šta treba i kako treba, onda znači sa njim ne možeš, ne može biti njegove riječi, njegove razumijenje, znači ne može nikako biti šta. Pouka, je li, u tom pogledu. Ovo, braćo, bilo nešto o našem Mehdi, rahimahullahu ta'ala, i zapamtite, šije kažu Mehdi el-Mehdi el-Muntazar, onaj koji se očekuju. Čekamo njegov izlazak. Mi ne kažemo tako, mi kažemo Mehdi. Jer mi ne čekamo njegov izlazak. Razumijete? Mi imamo vjeru bez Mehdi, a oni nemaju vjeru bez Mehdi. A Mehdi dolazi sa. Zato kažu Mehdi el-Muntazar, ađel Allahu farađehu. Allah požurio njegov dolazak. Mi to ne kažemo. Mehdi kad dođe, dođe kad odiše, ne Allah odiše. Ali nama ne ovisi ništa o Mehdi. Vjera je potpuna i bit će do Mehdi je potpuna. Tako da se tu šta? Tu je razlika. Jer oni očekuju silno, a mi kažemo kad se pojavi, hajde bere. Ali nismo, znači, u tom pogledu, ti koji, znači, ovisimo o Mehdi, znači da ne možemo praktikovati vjeru do prođe Mehdi. Allah ta'ala, sallallahu alaihi wa sallam, Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi.